Za dodatnu organizaciju voznog parka sustav nudi funkcionalnost periodičkog održavanja vozila. Funkcionalnost se veže uz ostale troškove unutar back office-a. Na dnu stranice vidljive su informacije poput sljedećeg redovnog servisa, tehničkog pregleda, isteka registracije i obaveznog osiguranja. Za unos podataka i određivanje intervala kliknem na tipku Uredi. Otvaranjem prozora Periodičko održavanje vidljivi su svi datumi posljednjih aktivnosti servisa, promjena guma, registracije, tehničkog pregleda. Te informacije mogu ovdje ažurirati i isto tako odrediti intervale za automatsko određivanje sljedećih redovnih aktivnosti. Obavijesti o spomenutim aktivnostima mogu zadati putem alarma. Kliknem na funkcionalnost alarmi, odaberem opciju Novi alarm, zatim istek registracije, tjedan dana unaprijed odaberem vozilo, akciju i kliknem Prihvati. Zadani alarm će me pravovremeno obavijestiti o traženoj aktivnosti i time pomoći u organizaciji poslovanja.